Danas je održana 31. sjednica općinskog vijeća Magla i na kojoj je jednoglasno donesena odluka o davanju saglasnosti firmi Naton Haja d.o. Maglaj o gradnji mosta preko rijeke Liješnice, a u neposrednoj blizini ulaza u ovu kompaniju. Općinsko vijeće Maglaj nije dalo saglasnost za rekonstrukciju i dogradnju postojeće kompleksa asfaltne baze na lokalitetu Bistrica investitora Doboj Putevi, kao i po zahtjevu DO Geoput Maglaj za asfaltnu bazu. Nakon široke rasprave u kojoj su učestvovali Hajrudin Fermić iz DF-a, Mirza Bradarić iz SDP-a, Safet Jašić iz SDA, Svjetlana Zamboni, predsjedavajuća vijeća, te općinski načelnik, koji je i predložio zaključke koji su usvojeni, i to sa 14 glasova za i 10 uzdržanih. Koje danas je došlo na dnevni red općinskog vijeća, ali evo, moram napomenuti da od općinskog vijeća koji je donešena odluka da ide u javnu raspravu, služba je provela kompletnu proceduru, obavljena javna rasprava i u mjesnim zajednicama i centralna javna rasprava, gdje se zaista do sad rijetko viđena javna rasprava sa toliko brojem prisutnih, sa velikim brojem vijećnika koji su razvali samoj javnoj raspravi. Moram reći da sa strane potencijalnog investitora iskazana na javnoj raspravi apsolutna neozbiljnost. Predstavnici firme Geoput apsolutno se nisu pojavili na javnoj raspravi, dok su predstavnici firme Doboj Put došli nonšalantno na javnu raspravu, vjerojatno očekujući da neko mora da im da saglasnost. Obavljena javna rasprava gdje su mještani apsolutno bili protiv toga, a danas su raspravljali i vijećnici i ranije su raspravljali u službi. Dakle, niz je tu faktora koji utiču na konačnu odluku. Prije svega moramo shvatiti da u toj zoni imamo vodozahvat, dakle, gradske vode. Imamo postojeću asfaltnu bazu koja je stara, ekološki neprihvatljiva, koja ima i upotrebnu dozvolu i građevinsku dozvolu dobijene 90. godina u općini Maglaj. I počesto se brka pojam upotrebne dozvole i okolinske dozvole. Dakle, okolinska dozvola je nešto što ne donosi općinsko vijeće niti općina Maglaj, i to je dokument koji se na takve objekte i slične dobija na određeni vremenski period. Zbog toga je danas izvršena jedna šira rasprava i u konačnici donešene odluke da se ne daje saglasnost za izgradnju asfaltne baze od strane firme Geoput i ne daje se saglasnost za dogradnju i rekonstrukciju asfaltne baze vlasnika Doboj Putevi, s tim da, evo, vijeće kaže, pokazalo je jednu razumnost, da je moguće da ostane nam asfaltna baza koja je gorih karakteristika po ekologiji i po zdravlje mještana tog lokaliteta nego što bi bila eventualno nova. Istog razloga ostavlja mogućnost firmi da dostavi određene materijale, uporedne karakteristike, referenc listu gdje su takve ugrađene asfaltne baze u Europskoj uniji, video prikaz takvih baza i sve, da bi se eventualno u budućnosti uopšte razgovaralo na tu temu, a s ovim današnjim odlukama, dakle, koje će biti proslijeđene u resorno ministarstvo, općinsko vijeće nije dalo saglasnost za te dvije asfaltne baze.